السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة ولهوا انفضوا إليها وإذا رأوا تجارة ولهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. Bismillahirrahmanirrahim. Prijevod ovih ajeta je sljedeći: ovi koji vjerujete, kad se pozove na namaz u petak u jedan dio dana, pođite žurno da spominjete Allaha i ostavite trgovinu. To je bolje za vas da znate. A kad se namaz završi, onda se raširite po zemlji i tražite nešto od Allahove blagodati i mnogo spominjite Allaha da biste uspjeli. No kad oni budu vidjeli neku trgovinu ili zabavu, potrčat će prema tome i ostavit će tebe samog da stojiš. Ti reci ono što je kod Allaha puno je bolje od zabave i trgovine i Allah najbolje opskrbljuje. Danas je zadnja džuma u ovom Ramazanu, inače ljudi su vrlo pažljivi prema ovoj džumi i trude se više da dođu na ovu džumu od ostalih. Sad generalno ovdje, Hazur kaže, škola je na raspustu i kao rezultat toga vidim da ima više prisutnih
Inače, na zadnjoj džumi u Ramazanu broj prisutnih se poveća, a sad je još viši broj zbog raspusta u školi. Hazur kaže, ovo su bili ajeti iz zadnjeg ruku u suri Džuma, sura broj 62. U njoj uzvišeni Allah nam je vrlo jasno objasnio važnost džume i prema ovim ajetima je vrlo važno da dolazimo na džumu. Uzvišeni Allah je rekao, kad ste pozvani za džumu, nemojte da budete lijeni, da se lijendite. Radije odmah krenite na džumu. Nije važno šta radite i da ste u najvećem poslu i trgovini. Za trgovca ili osobu koja ima svoj biznis, preduzeće, možda će to donijeti velike gubitke u zaradi, ali kao rezultat Allah kaže da ne mare za tim. Iako ćete izgubiti milione, ne brinite se za to. Dođite na džumu, jer dolazak u džamiju radi džume je za vas dosta bolji od bilo čega. Stotinama hiljada i milionima hiljada puta džuma je bolja za vas od bilo čega drugog. Kako god, ovo osoba može da razumi jedino ako shvati važnost džume. Uzvišeni Allah kaže, onaj ko iskreno shvati važnosti džume, onda ovo svjetske stvari postaju za njega na drugom mjestu. Allah također kaže, poslije džume vi ste slobodni, raširite se u zemlji i vratite se svojim poslovima i obavezama. Allah će onda da blagoslovi vaše ovo svjetske stvari. Ali nemojte da samo vaše obožavanje bude petkom. Činjenica je da uvijek trebate da ostanete i spominjete Allaha, da činite zikr. Kad ovo budete radili, bit ćete uspješni. Dobit ćete duhovni i materijalni uspjeh. Oni koji se sjećaju uzvišenog Allaha, oni su svjesni da poslije džume dolazi i kindija namaz, pa onda akšam i jacija. Ovo su naši farzovi, to jeste obaveze koje moramo da ispunimo. Nije važno čime se vi bavite, sve ste postigli kao blagoslov uzvišenog Allaha. Vaš uspjeh ovisi o vašem zikiru, to je spominjanju Allaha, i vašim namazima, to je obožavanju Allaha. Oni su vrlo povezani sa vašim ovosvjetskim uspjehom. Da ispunite dužnosti prema uzvišenom Allahu. Ovo nije samo naš fokus u toku Ramazana ili u toku petka. Naša dužnost i naše dužnosti su uvijek da ovo radimo. Obećani Mesija alejhi selam je spomenuo da džuma je kao Bajram. I ovaj Bajram je važniji od ostalih Bajrama. Kako to da je važniji? Obećani Mesija alejhi selam objašnjava za ovaj Bajram. Imamo suru Džumu, to specifično nam je naređeno u njoj da obavljamo džumu. Onda obećani Mesija alejhi selam govori opširnije u vezi džume i spominje Hazreti Omera radijallahu anhu i nekog Jevreja, kad je ajet objavljen da danas sam vam usavršio vašu religiju,
Znači, kad je ovaj ajet bio objavljen, jedan od Jevreja je rekao: trebali ste da slavite Bajram na ovaj dan, na dan kad je taj ajet bio objavljen, i rekao je da je ovo bilo nama objavljeno, mi bi imali Bajram na taj dan. Hazreti Omer radijallahu anhu je odgovorio: džuma je Bajram za nas, a ovaj ajet je objavljen u petak. Obećani Mesija alejhi selam kaže kako god mnogi ljudi su totalno nesvjesni u vezi ovog Bajrama i važnosti ovog dana. Ovo je Bajram koji je uzvišeni Allah nam naredio da radimo svakog petka. I ovo nam daje radosne vijesti da je uzvišeni Allah usavršio našu religiju na ovaj dan. Hazur kaže, ovom danu se ne daje važnost kakvu bi trebao da ima. Nasuprotno, ljudi misle da trebaju da posvete najveću pažnju zadnjem petku u Ramazanu i kao da će to da nadoknadi za sve druge džume u toku godine. U realnosti ljudi ne daju pažnju ovome i oni se bave više ovosvjetskim stvarima i poslovima. Rezultat ovoga, oni propuštaju svoje džume. Uzvišeni Allah kaže: budite potpuno sigurni da šta je god uz uzvišenog Allaha, to je daleko više bolje od materijalizma i ovosvjetskih stvari. Allah je taj koji daje uspjeh i blagoslove. Ovo je vrlo važno i nešto o čemu svaki iskreni vjernik treba da dobro razmisli. Mi koji smo prihvatili imama vremena, mi moramo da obratimo posebnu pažnju na ovo. Hazreti Halifatul Mesih I bi govorio: iskreni mu'mini, vjernici, su oni koji prihvate imama vremena. Hazur kaže, oni koji su prihvatili imama vremena, vrlo je važno da praktikuju učenje i upute koje su im date. Moraju se truditi da izvršavaju Allahova naređenja i to jedno po jedno. Ovosvjetske stvari ne bi trebale da budu sve i svezan za njih. Radije da zarade zadovoljstvo uzvišenog Allaha, to treba da bude sve i sve za njih. Mnogi od njih totalno ovo zaborave i zanemare. Zaboravljaju da su prihvatili obećanog Mesiju alejhi salama. I zašto su ga prihvatili? Obećani Mesija alejhi salam je došao da ojača vezu između čovjeka i uzvišenog Allaha. Obećani Mesija je došao da nas nauči da mi tražimo i nastojimo da postignemo ljubav uzvišenog Allaha. Ni u kom slučaju mi ne bi trebali da počnemo da klanjamo i molimo se Allahu samo radi toga kad imamo probleme sa ovosvjetskim stvarima, pa onda se samo okrenemo Allahu u tim danima da ga molimo.
da nam podari to što nemamo. Nemojte da zaboravite šta je istinsko zadovoljstvo uzvišenog Allaha. I umjesto da postignemo ovo zadovoljstvo uzvišenog Allaha, da damo prednost ovosvjetskim potrebama. Obećani Mesija alejhi selam kaže: ja govorim iskreno da Allah je ovo naredio za blagoslovljene ljude i blagoslovljeni su oni koji su me prihvatili. Ali oni nikada ne trebaju da pokazuju ponos u vezi toga i da misle da su oni ispunili sve što trebaju da rade i da od njih se ništa drugo ne očekuje. Naravno, on dalje govori, vi ste blagoslovljeniji od onih koji su me odbili. Oni koji su me žestoko odbili i koji me vrijeđaju, oni su ti ljudi sa kojima je uzvišeni Allah nezadovoljan i ljut na njih. Obećani Mesija alejhi selam također kaže: vi koji ste me prihvatili, mislite da ste se zaštitili od Allahove kazne. Obećani Mesija alejhi selam kaže da istina je da ste vi došli kod fontane koju je uzvišeni Allah dao zauvijek. Ali šta vi trebate da radite jeste da pijete iz ove fontane, to jeste tražite od Allaha da vas Allah zaštiti sa ovom vodom, da vam dozvoli da budete zadovoljni iznutra. Jer ništa se ne može desiti bez Allahove volje i odobrenja. Obećani Mesija alejhi selam dalje govori: ja znam da kogod bude pio iz ovog izvora neće biti uništen. Jer ova voda je voda koja daje život i zaštićuje vas od propasti i smrti i zaštićuje vas od šejtana. Onda na koji način treba da pijete iz ove fontane? Allah je dao dvije dužnosti i vi ih morate ispuniti. Jedna dužnost je prema Allahu, a druga prema Allahovim stvorenjima. Obećani Mesija alejhi selam nam je vrlo jasno objasnio da naša sva djela moraju biti prema Allahovim naređenjima. On kaže: kad mene prihvatite, onda slijedite da uzdignete stepen svog obožavanja i također morate da popravite svoje standarde prema svim Allahovim stvorenjima. Ako ovo ne budete izvršavali, onda nećete biti u stanju da dobijete Allahove blagoslove. Da bi pili iz ove fontane koju je uzvišeni Allah nam podario, moramo da promijenimo naše zahtjeve i želje. Jednom je Hazreti Halifatul Mesih prvi rekao, Hazreti Sahib, to jest obećani Mesija alejhi selam, je rekao: šta je ostalo da se pije iz ovog izvora?
On kaže, ja sam razmišljao u vezi ovoga. Da li sam ja upozoren sa ovim? Da li se obećani Mesija alejhi selam meni obratio? Hazur kaže, mi svi dobro znamo kakav je bio status prvog halife. Obećani Mesija alejhi selam mu je davao toliko poštovanja i časti. Onda, ako prvi halifa, halifatul Mesih prvi, je bio zabrinut u vezi ovoga, zamislite koliko mi trebamo da budemo zabrinuti. Da li mi radimo na tome da mi pijemo sa ovog izvora? Da li smo mi ti koji ispunjavamo bejat, zakletvu koju smo dali? Onda, da bi ispunili dužnosti prema uzvišenom Allahu, vrlo je neophodno da zaradimo njegovo zadovoljstvo. Moramo uvijek da budemo svjesni sljedećeg. Da li smo mi ispunili dužnosti obožavanja uzvišenog Allaha? Uzvišeni Allah je rekao, svrha našeg postojanja jeste da ga obožavamo. On kaže, vema halektul džinne vel insa illa liya'budun. A ja nisam stvorio džine i ljude osim da mene obožavaju. Uzvišeni Allah nam je vrlo jasno rekao svrhu našeg stvaranja i svrhu našeg života. Nigdje nam ne govori da u toku Ramazana ispunite dužnosti obožavanja i mojih naređenja. Radije, uzvišeni Allah nam govori da je ovo nešto što morate da radite od dana kad dostignete svjesnost do dana kad odete s ovog svijeta. Morate ispuniti ovu dužnost. Nemojte da smatrate da je jedan petak u godini dovoljan za vas. Činjenica je da svaka džuma je važna. Usmjeravajući na važnosti džume, uzvišeni Allah kaže da poslije džume vi ste ti koji ste ispunili dužnosti obožavanja prema meni i dužnosti prema mojim naređenjima. Ovo mi ne radimo zato što su Allahu potrebne naše molitve. Allahu ne treba ništa od nas, ni naš zikr, ni naši namazi. Allah kaže, kad dođete na džumu, kad slušate hudbu, u toku ovog vremena činite zikr, onda u tom vremenu se spusti sat, u toku ovog dana, da koju god molitvu čovjek uputi uzvišenom Allahu, on mu je primi. Znači, sve osim haram zabranjenih stvari, šta god osoba poželi u tom satu, uzvišeni Allah tu dovu primi. Koje je to vrijeme u toku dana? To vrijeme nije samo u toku džume, ni u toku jednog petka. Ovo važi za svaki petak i svaku džumu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, dok je govorio u vezi važnosti džume, je rekao: svaka osoba koja vjeruje u uzvišenog Allaha i sudnji dan, za njih je obaveza da klanjaju džumu, osim onih koji su bolesni, koji su na putu, žene, djeca i oni koji su robovi.
Svi ovi navedeni imaju opravdanje i mogu biti u situaciji da ne mogu klanjati džumu. Ali on dalje kaže, oni koji radi zabave, trgovine i ovosvjetskih potreba zaborave i zanemare džumu, uzvišeni Allah također zanemari te osobe. Uzvišeni Allah je uistinu samostalan i totalno nezavisan od nikoga. Hazur kaže, uzvišeni Allah ne treba ništa od nas. On je taj koji daje i opskrbljuje. Da bi Allah nas opskrbio, pravi vjernik koji veliča uzvišenog Allaha na dan kad je džuma, petkom, sva dobra djela se umnogostruče. Šta ima bolje od toga da ispunjavamo naređenja uzvišenog Allaha? Onda kad iskreni vjernik radi Allahovog zadovoljstva izvršava njegova naređenja, kad dolazi na džumu i na namaze i izvršavajući ovo će njemu biti ubrojano u velika dobra djela. Allah će dati mnogo blagoslova ovakvim vjernicima. I ove osobe će jedino dolaziti na džumu i na namaze samo da bi dobili Allahovo zadovoljstvo. Nikakva ovo svjetska zadovoljstva ili želje neće biti u njihovim srcima. I ove osobe neće izostavljati džumu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, kogod izostavi 3 džume jednu iza druge, on će da bude smatran licemjerom. Onaj koji propusti 3 džume jednu iza druge, Allah stavi crnu mrlju na njegovo srce. Hazur kaže, ovo je nešto što moramo dobro da razmotrimo. Kad Allah stavi to na naša srca, onda mogućnost da radimo dobra djela također nestane. Ako osoba dođe na namaz, ali ne radi svog srca i iskreno, ovo onda stvara dvoličnost u njemu. Ove osobe se mole bez čistog nijeta u svom srcu. Ovo je nešto zabrinjavajuće i o ovome svi trebamo da razmislimo. Osoba koja izostavlja džume, ta osoba će da izostavi i priliku za džennet. Iako ta osoba radi mnoga dobra djela, ali izostavlja džumu, to će da mu uskrati njegov džennet. Mnogo puta časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam je naredio da ne propuštamo džumu. I čak je upozorio one koji ne klanjaju džumu. Nigdje ne stoji da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, idite i klanjajte zadnju džumu u Ramazanu. I da ćete zbog toga dobiti džennet kao nagradu. Ja sam već spomenuo ovo, da oni koji izostavljaju džume radi zabave, trgovine i slično tome, oni koji se ponašaju nemarno prema džumi, uzvišeni Allah ne mari za takvim osobama. Ovo nije samo ograničeno za džumu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da osobina istinitog mu'mina, to jest vjernika, je kad on završi jedan namaz,
on već razmišlja o sljedećem. Također kad on klanja džumu, on misli na sljedeću džumu. Kad Ramazan se završava, on misli kad će sljedeći Ramazan da dođe. Ovo svjetske misli nisu na njegovom umu. Da bi propustio džumu, to nikad ne može ni da pomisli. Moramo uvijek da budemo zabrinuti u vezi našeg obožavanja i naših namaza. Moramo da znamo šta želimo i da to bude sve u ispravnim direkcijama. I vrlo je potrebno da uvijek nastojimo da radimo, da postignemo ovo. Morate da imate čisto razumijevanje u vezi ovoga. Samo da govorite o ovome riječima, a da ne izvršavate djela, to su samo prazne riječi i ništa ne može da bude postignuto, ali mi ćemo da razmislimo o ovome. Ljudi nemaju potpuno razumijevanje u vezi ovoga. Ljudi se inače mole za ovo svjetske stvari i materijalizam. Ako oni žele da postignu Allahovo zadovoljstvo, oni će se konstantno moliti. Naša srca tad neće samo želiti da dođu na džumu. Radije naša srca će da budu u želji da klanjaju dnevne namaze. Kao što sam rekao, mi ne razumijemo ovo u potpunosti. Mi se više molimo za trenutne ovo svjetske potrebe, a za vječne potrebe za koje se trebamo moliti stavljamo to na drugo mjesto. Mi izostavljamo džume i dnevne namaze radi ovo svjetskih potreba i kažemo poslije ćemo tražiti oprost za naše grijehe i da će nam Allah poslije oprostiti. Kakve ima razlike prvo da završimo naše poslove, naše ugovore koji su važniji za nas u našim uredima i preduzećima, onda ovi ljudi se više trude da njihovi šefovi i njihovi šefovi budu zadovoljni i oni inače misle da njihov šef će biti nezadovoljan ako oni upitaju da odu i klanjaju svoj namaz. I da će tad njihovi šefovi da im ne pomažu i slično. Ako je ovo vaše stanje i stanje vaših srca, onda vaš prioritet je totalno drugačiji. Onda vi ste dali prednost ovom svijetu iznad vjere. Postoje mnogi primjeri o ovome da ljudi umjesto da daju prednost uzvišenom Allahu, oni se prepuste svojim željama, a da rade na tome da Allah bude zadovoljan sa njima, to je na drugom mjestu. Ovo svjetske želje su sve više i više. Allahovo zadovoljstvo je odgurnuto. Mi zaboravljamo da kad mi zaboravimo na uzvišenog Allaha, kad izostavljamo Allahova naređenja i dajemo prednost ovom svijetu, kao što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, uzvišeni Allah postaje nemaran prema takvim ljudima također. Ovakve osobe su uskraćene džennet. Dužnost je svakog istinskog vjernika da drži ovo na umu. Trebamo
da kažemo da sve što imamo je radi Allahovog blagoslova. I kad znamo da sve zavisi o uzvišenom Allahu, zašto onda da ne ispunimo prvo Allahova naređenja? Svi ovo moramo da shvatimo i da napunimo naše džamije. One će tad biti pune i kad nije mjesec Ramazan. I svakog petka naše džamije će biti pune. U stvari, naše džamije će postati male za nas. Ovo je svrha dolaska obećanog Mesija alejhi selama, da je došao da dovede ljude bliže uzvišenom Allahu. Ovo je svrha našeg bejata, da mi moramo da dovedemo ljude bliže uzvišenom Allahu, da uspostave vezu između čovjeka i njegovog stvoritelja i da postanemo istinski obožavaoci uzvišenog Allaha. Naše molitve, namazi, post, naše džume, bajrami, sve treba da bude totalno za zadovoljstvo uzvišenog Allaha. Allah nam je podario Ramazan, mjesec posta, gdje možemo da skrenemo specijalnu pažnju i da popravimo standarde obožavanja, tako da sljedećeg Ramazana možemo još više da se popravimo, a ne da između Ramazana se opustimo i vratimo unazad. Ne bi trebalo da odmah poslije Ramazana vratimo se starim načinu života. Ovo nam je obećani Mesija alejhi selam rekao: ako naše sutra nije bolje od danas, onda mi nismo pravi vjernici. Hazur kaže: danas mi nismo ovdje da se oprostimo od Ramazana. Mi smo ovdje da povećamo naše obožavanje, ljubav, poslušnost prema uzvišenom Allahu. Ovdje smo da povećamo našu bogobojaznost. Danas trebamo da obećamo da ćemo povećati našu pokornost prema Allahu. Kad zaista razumite šta znači biti blizu Allaha, ako ovo zaista cijenite, ako smatrate da je Allah onaj koji posjeduje sve moći i da je on taj koji odlučuje i daje sve, ali ako dadnete veću prednost ovom svijetu nego Allahovom zadovoljstvu, onda bit ćete kao ona djeca koji su našli dijamante i rubije, ali ih smatraju da su obično staklo i igračke. Oni njih bacaju jedni na druge jer ne znaju da su to vrijedne stvari. Hazreti Halifatul Mesih II govori da je jednom čekao brod iz Bombeja. On kaže: prijatelj mi je rekao da je neki trgovac izgubio svoj nakit i dragulje. Tu je bilo oko 105 nekih manjih, nekih viših dragulja. On je informisao vlasti i oni su svi tražili ove dragulje. Nekoliko dana poslije osoba je donijela nekoliko ovih dragulja. Rekao je: vidio sam da se neka djeca igraju s njima. Kad su pitali dijete u vezi ovoga, on je rekao da je mislio da su ovo kao klikeri ili stvari za igranje. Kad su ga pitali gdje su ostali, on je rekao: ja sam ih podijelio djeci iz komšiluka. Ovi dragulji su bili vrijedni stotinama hiljada, ali tom djetetu su bili bezvrijedni. I igrao se s njima kao sa igračkama. Hazreti Muslih Maud kaže: možda da je otac od tog djeteta našao, pokušao bi da pobjegne iz grada ili da ih proda, ali ovom djetetu oni su bili bezvrijedni i podijelio ih je svojim drugovima. On je imao oko 105 njih i podijelio ih je sve. Zamislite da su ovo bili slatkiši, ovo dijete bi ih zadržalo za sebe. Znači, značenje ovih dragulja u dječjim očima
slatkiši su bili važniji od dragulja. Za djecu dragulji i ogrlice nemaju vrijednosti. Još jednu anegdotu on spominje da jednom osoba je putovala kroz džunglu i potrošio je svu svoju hranu i bio je na izmaku svog života od gladovanja. Na putu je našao neku vreću, bio je presretan, mislio je da će naći žito ili nešto od hrane. On je otvorio i vidio je da tu nije bila hrana. Za njega dragulji koji su bili u toj vreći su bili bezvrijedni i bacio ih je. Za njega jedan komad hljeba je bio mnogo vrijedniji od njih. Znači, sve ima svoju vrijednost, ali prema onome koliko mi damo tome vrijednost. Nekad ljudi daju vrijednost nečemu što uopšte ne bi trebali da daju. Ignorišu stvari koje su važne, a daju pažnju nevažnim stvarima. A ovo možemo da vidimo kod ljudi u vezi kako oni gledaju na Allaha i ovosvjetske stvari. Kad se ljudi mole, inače se mole za ovosvjetske stvari i njihove ovosvjetske želje. Kao rezultat njihovog razumijevanja i nedostatka znanja, oni odbacuju vrlo važne stvari, a stvari koje nemaju vrijednosti, oni im daju veliki značaj. U vezi stvari za koje se trebamo moliti, drugi halifa nam je jasno objasnio. Hazur kaže, želim da spomenem nešto. Ljudi mene pitaju za molitve. Kažu da se oni mole puno, ali da njihove dove nisu primljene. Hazur kaže, na to im ja odgovorim ajetom iz časnog Kur'ana koji sam naveo u prvoj hudbi u Ramazanu, gdje Allah kaže, ja sam blizu i slušam njihove molitve. Hazreti Muslim Maud kaže da u ovom ajetu Allah kaže da oni koji poste u toku dana i klanjaju svoje namaze, čine zikr, čuvaju svoje molitve i džume i naveče sa velikom čežnjom mole se uzvišenom Allahu. Ova riječ na arapskom znači oni koji se mole Allahu, ali ovdje zbog toga što se Ramazan spominje, to znači da oni koji žele da očiste sebe, oni ovo ne rade samo u toku Ramazana. Oni obožavaju u toku cijele godine. Ovi ljudi se ne mole za ovo svjetske stvari, radije oni mole uzvišenog Allaha za njegovu pomoć, za njegovu ljubav. Uzvišeni Allah kaže, ovi ljudi zaborave na sve i samo se mole za moju blizinu, a ja primam njihove molitve. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu objašnjava značenje riječi iz ovog ajeta. Uzvišeni Allah kaže, pokušajte da dobijete mene i moju blizinu. Allah kaže, kad oni pitaju u vezi mene,
Oni žele da budu blizu meni. Ti ljudi ne pitaju o novom poslu i ne pitaju u vezi ničega što je ovo svjetsko. Oni pitaju gdje je Allah, mi želimo da upoznamo njega. Uzvišeni Allah kaže, onaj ko želi da ima vezu sa mnom, ja zasigurno sam tu. Allah ne spominje one koji traže za opskrbu, brak i tako dalje. On ne spominje da će on zasigurno da primi njihove dove. Često ljudi kad kažu mi smo se toliko molili, ali naše molitve nisu bile primljene, mi vidimo da su se oni samo molili privremeno. Oni se samo mole kad im je nešto potrebno. Njihove molitve su privremene. Neki kažu toliko skrušeno smo se molili i ponizno i plakali, Allah nije odgovorio na naše molitve. Ali mi znamo da Allah nije obećao da će da odgovori na sve njihove molitve. Sigurno ako se reformišete i žudite za Allahovom blizinom, Allah će da odgovori na vaše molitve. Onda Allah postane vaš vali, to jeste prijatelj, i kaže, ja ću da stojim uz vas i ispunit ću vaše želje, ja ću da se borim protiv vaših neprijatelja. Hazreti Muslih Maud radijallahu anhu, drugi halifa, kaže, nekad neke riječi nisu jasne, one imaju skriveno značenje. Onda on govori u vezi riječi iz ovog ajeta da riječ ata ne spada na svakoga ko se moli uzvišenom Allahu. Ovo je za one koji se posebno mole Allahu. Uzvišeni Allah kaže, kad moji ljudi idu i trče prema meni i imaju veliku želju i poniznost, plaču, pitaju gdje je naš gospodar, reci im da ih ja čujem i da ne odbacujem njihove molitve. Ljudi se mole za ovo svjetske stvari i kad te molitve nisu ispunjene, oni postaju nezadovoljni prema Allahu. Na primjer, neki traže posao, mnogi mi pišu za molitve za njihove poslove. Vrlo je moguće da neke osobe su više inteligentne i dobiju posao, ali neki kažu mi smo se puno molili, ali druga osoba je dobila taj posao, a oni ne razmisle da se ta osoba možda još više molila od njih. Ovo su sve svjetske materijalističke stvari. Ovo su samo ograničene stvari, a Allahov blagoslov je beskonačan. Kad molite skrušeno Allaha, on može sve da uradi. Dok god te molitve su iskrene i ako vi ispunjavate Allahova naređenja, uzvišeni Allah kaže, morate da me slušate, morate da cijenite Allahovu moć i Allahovo veličanstvo. Nemojte da smatrate dijamante igračkama. Kad dobijete ovo razumijevanje,
onda ćete dobiti i Allaha. Svi blagoslovi svijeta su pod njegovim nogama. Ovakve osobe moraju da slušaju svako Allahovo naređenje. Nemojte da smatrate da je ovaj jedan mjesec dovoljan za vaše obožavanje i molitve. Nemojte smatrati za zadnji petak, zadnju džumu u Ramazanu da je dan kad se vaše molitve primaju. Mi moramo da imamo punu vjeru u uzvišenog Allaha. Nikad nemojte da budete nelojalni Allahu. Onda ćemo biti od onih koji dobiju istinsku uputu. Oni čiji je prijatelj Allah i sve potrebe i želje Allah im ispunjava. Ovo je Allahovo obećanje. Mi koji smo primili obećanog Mesiju alejhi selama, naša je dužnost da podignemo standardne našeg obožavanja. Stepen koji pokušavate da dostignete ovog Ramazana, poslije Ramazana ne smijemo dozvoliti da ovaj standard opadne. Nastavite da ga povećavate i nastavite da dolazite na džume. Pratite Allahova naređenja, nastojte da budete od onih koji iskreno se mole Allahu, nastavite da se molite da postignemo vezu sa uzvišenim Allahom. Naše molitve, namazi i sve treba da bude samo radi Allahovog zadovoljstva, da uzvišeni Allah nam pomogne da postignemo ove standarde. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.